Laura centra. Ono što ćemo današnjoj temi dati, biti će još jedan napitak koji će vama pomoći u čišćenju i detoksikaciji vašeg limfnog sustava. Rekli smo puno puta koliko je zapravo limfni sustav za nas ekstremno bitan u našem organizmu. I ono što je nama svima preporučljivo da sa vremena na vrijeme napravimo određeni broj dana zapravo čišćenja samoga dakle, limfnog sustava i definitivno uz ovu vrstu čaja koju ću vam danas preporučiti imate u njemu ona jako bitna antioksidativna svojstva, imate vitamine, imate minerale i ono što je najbitnije pomaže nam čišćenju, dakle izbacivanju toksina iz našeg limfnog sustava. Raditi biti će čaj od komarača. Ono što morate jednostavno napraviti je uzeti jednu šalicu vode, to je 250 ml, i ono što nam treba je jedna žličica svježeg ribanog komorača od 5 grama. I ono što moramo napraviti, dakle, uzmemo našu vodu, stavimo je, dakle, kuhati neka proključa i rekli smo da ovu žličicu ribanog komorača na laganoj vatri kuhamo otprilike 5 minuta. Onda ćemo taj čaj ostaviti lijepo da se ohladi na sobnoj temperaturi. Uzet ćemo, procijedit ćemo ga kroz sito i na kraju krajeva pit ćemo ga svaki dan i to se pije minimalno 7 dana. Možete ga piti po mojoj preporuci, dakle ujutro za definitivno i prave učinke na vaš limfni sustav. Dakle, čaj od komarača jako dobar za našu limfu.